Dobro večer, ja sam Andi Mijočov i gledate Dnevnik ovog kanala. Iz emisije izdvajamo. Njemačka savezna vlada bilateralnu pomoć neće usmjeravati u Republiku Srpsku. Ostaju pri stavu da se na nivou Evropske unije izvrše izmjene raspodjele projektnih sredstava. Na ispitu uloga Evropskog komesara za proširenje zbog pomaganja Miloradu Dodiku. Hoće li moguća istraga oslikati stvarno stanje unutar EU? O političkoj situaciji, destruktivnoj politici, separatističkim idejama te posljedicama ultimatuma razgovaramo sa predsjednikom Bosanske akademije nauka i umjetnosti Kulin Ban. Još jedan dnevni rekord u Bosni i Hercegovini 2590 novozaraženih koronavirusom. Danas na snagu stupile i nove mjere ograničenja u federaciji. Mirsad Kukić nakon uvođenja američkih sankcija odlazi s čela PDA. To je dogovor predsjednika SDP-a, naše stranke NIP-a i NES-a sa saradnicima. Dogovoreno je da će se Kukić odmah nakon konstituiranja organa stranke 24. januara povući s mjesta predsjednika i tako omogućiti programsko funkcioniranje koalicije u Tuzlanskom kantonu. Predsjednici navedenih stranaka su istakli da takav pristup očekuju i od svih drugih visokopozicioniranih političara, stranaka i institucija koji dođu pod sankcije. Ističu da u budućnosti neće sarađivati sa političkim strankama ako na njihovom čelu budu lideri kojima su izrečene sankcije. Njemačka savezna vlada i dalje smatra da destruktivna politika Milorada Dodika i Republike Srpske ne smije ostati bez posljedica. Iz ambasade te zemlje za našu televiziju su potvrdili da je u ovom trenutku jasno da bilateralnu pomoć neće usmjeravati u entitet koji aktivno radi na tome da uništi Bosnu i Hercegovinu kao cjelovitu državu. I na nivou Evropske unije zalažemo se za to da se prilikom raspodjele projektnih sredstava izvrše odgovarajuće izmjene. Osim toga, sad će se konkretno razgovarati i o restriktivnim individualnim mjerama Evropske unije protiv onih koji dovode u pitanje teritorijalni integritet države. Po tom pitanju blisko sarađujemo s našim partnerima, naveli su iz njemačke ambasade. Odgovor Evropske komisije na pismo 30 zastupnika u Evropskom parlamentu u kojem traže istragu mogao bi stići u naredna 2 ili 3 mjeseca. Podsjećamo, oni su jučer zatražili internu istragu o ulozi Evropskog komesara za proširenje Olivera Varhelja zbog pomaganja Miloradu Dodiku i njegovim separatističkim aktivnostima. Pismo evropskih parlamentaraca uopće ne iznenađuje stručnjake koji prate rad EU institucija. Prema procjenama Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije, čak 95% zvaničnika Evropske unije koji su vezani za Balkan i Bosnu i Hercegovinu su korumpirani. Ovo pismo trebali su parlamentarci prije svega uputiti Uredu za suzbijanje korupcije Evropske unije, to je OLAF, znači Ured OLAF, a tek kasnije predsjednice Evropske komisije, jer postoje ovdje visoki korupcijski rizici da je Oliver Varhelji učestvovao u koruptivnim radnjama. Ovo pismo samo po sebi je još jedan pokazatelj da u samoj Evropskoj uniji ili na međunarodnom nivou postoji interes za Bosnu i Hercegovinu i da se taj interes konkretizira. Izostanak proširenja Evropske unije Varheliju, koji dolazi iz Mađarske i blizak je premijeru Viktoru Orbanu, poznatom po ekstremnim stavovima, daje prostora za ovakve poteze, tvrdi Ćerimagić. Njegovo djelovanje odgovara i onim koji podržavaju politiku Orbana u regionu, ali i onim koji su protiv nekog brzog proširenja. On samo nominalno, formalno predstavlja Evropsku uniju, Evropsku uniju za proširenje, a u stvari njegov glavni zadatak je, znači, da pokriva kriminalne autokratske režime. Odgovor predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen bi se mogao čekati najduže 2 ili 3 mjeseca. Dobro upućeni smatraju da sve zavisi od dogovoru unutar kabineta šefice komisije. Administratorica Američke agencije za međunarodni razvoj Samantha Power boravit će od 19. do 21. januara u posjeti Bosni i Hercegovini. Kako je objavljeno iz USAID-a, Power će tokom posjete istaći čvrsto opredjeljenje Sjedinjenih Američkih Država za promociju pomirenja, demokratski reformi, vladavine zakona i borbe protiv korupcije. To je prva zvanično najavljena posjeta Bosni i Hercegovini iz SAD-a nakon što je Američko ministarstvo financija 5. januara objavilo proširenu listu sankcija za djela korupcije, na kojoj se našao i Milorad Dodik, član predsjedništva Bosne i Hercegovine i lider SNSD-a. Natural disasters and the increased
Potpredsednik Narodne skupštine Republike Srpske Milan Petković izjavio je da je dobio poziv na saslušanje u tužilaštvu Bosne i Hercegovine koje je pokrenulo istragu protiv više osoba iz RS-a zbog sumnje da su počinili krivično djelo napad na ustavni poredak. Petković je rekao da će u svojstvu svjedoka biti saslušan u ponedjeljak 17. januara. Podsjećamo, u tužilaštvu u BiH su krajem decembra saslušani pojedini zvaničnici i predsjednici opozicionih političkih partija iz Republike Srpske. Predmet je otvoren nakon što je entitetski parlament 10. decembra usvojio deklaraciju o ustavnim principima i zaključke o vraćanju nadležnosti prenesenih sa Republike Srpske na nivo Bosne i Hercegovine. O političkoj situaciji, Miloradu Dodiku, sankcijama i budućnosti u nastavku dnevnika razgovaramo sa predsjednikom Bosanske akademije nauka i umjetnosti Kulimban, akademikom Suadom Kurčehajićem. Dobroveče, dobrodošli u Dnevnik ovog kanala. Dobroveče i pozdrav svim vašim gledalcima. Akademiče, u koliko dubokoj smo mi krizi trenutno izazvanoj Dodikovom politikom? Mogu li američke ili bilo čije sankcije spriječiti urušavanje institucije? Pa ovo je najveća kriza od potpisivanja Daytona. Američke sankcije su svakako dobrodošle i one mogu mnogo uraditi, samo to treba pojačati. Naime, mora se stati Miloradu Dodiku na rep. To je trebalo uraditi mnogo prije. Ako pogledamo da se to uradilo prije, imala bi Bosna i Hercegovina manje problema. A iz toga se može izvući vrlo logičan zaključak. Ako se bude čekalo, Bosna i Hercegovina će imati samo još više problema. Jer način na koji Dodik radi je nevjerovatno manipulativan. On se u svim svojim govorima predstavlja kao čovjek koji štiti Dejtonski ustav i koji se bori za Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu. Međutim, to je manipulacija. Pročitao sam, mislim da je jutro, da sam pročitao da Vučić govori da tu postoje određeni problemi, da naprosto oteta je zemlja, šumsko zemljište i poljoprivredno entitetu Republika Srpska, ali to nije tačno. Radi se o jednoj stvari. Znači, Dodik krene da objašnjava jednu laž. I on svoje sagovornike možda i ubijedi da je to laž, ali to i dalje ostaje laž. Radi se na ime nekoliko stvari i to je jako važno da se ukaže na sve te manipulacije Milorada Dodika. Naime, treba biti jasno da krenemo od zemljišta koje je problem bilo. Znači, odluka Ustavnog suda da šumsko i poljoprivredno zemljište ne može pripadati entitetu Republika Srpska je potpuno prirodna, jer sve zemlje ex-Jugoslavije su sukcesori Jugoslavije i nasljednici su praktično zemljišta i poljoprivrednog i šumskog i vodozemljišta na svom prostoru. Ne može Bosna i Hercegovina biti u nekakvom drugom položaju. Znači, ništa nije uzeto entitetu Republika Srpska, nego to nikad nije ni pripadalo tom entitetu. I tu je već napravljena jedna manipulacija od strane Milorada Dodika i takvu jednu neistinu on plasira Vučiću, plasira Putinu i onda se možda kod njih može stvoriti dojam da se ovdje pravi nepravda prema srpskom narodu u Bosni, što naprosto nije tačno. Pazite, vi ako uzmete situaciju, prvo što se barata sa državom, Republikom Srpskom. A Dodik se istovremeno prodaje za čovjeka koji štiti Dayton. To je opet manipulacija. Zašto? Nigdje nemate u Daytonskom sporazumu termin država. Imate entitet Republika Srpska ili u prevodu bi to bilo da se Bosna sastoji iz dva regiona. Sastoji, ali nije sastavljena jer Bosna nije bila rastavljena pa da je neko sastavlja. Znači, Bosna nije nešto što nije postojalo pa je postojalo u Daytonu. Znači, mora se savršeno jasno znati da u Daytonu je 14. decembra 1995. potpisima, i to oni koji su imali pravo da potpišu, a to je predsjednik Republike Bosne i Hercegovine, znači međunarodno priznate članice Ujedinjenih nacija, predsjednik Republike Hrvatske, drugi je međunarodno priznate, je Franjo Tuđman potpisao, znači provalio izbjegavanje, i treće je bio predsjednik nepriznate Savezne Republike Jugoslavije, jer ona nije bila priznata, ona je tek 96. priznata, a 2000. primjer Ujedinjene nacije bio Slobodan Milošević. I sada, pazite, nema tu potpisa u općem okvirnom sporazumu entiteta. Entiteti svoje potpise daju unutrašnjim aneksima, ali znate zašto? Entiteti jesu pravna lica, ali nisu međunarodno pravna lica, nisu subjekti međunarodnog prava. Televizija, ovo je subjekt prava. Općina centar je subjekt prava. Entiteti su subjekti prava, ali nisu subjekti međunarodnog prava. Želi se podvaliti da njihovi potpisi na unutrašnje anekse znači da su oni već bili priznati kao neka državna tvorevina. To je netačno. Znači, Bosna i Hercegovina, to moraju svi da znaju,
je 6. i 7. aprila priznata od strane Evropske zajednice Sjedinjenih Američkih Država i 22. maja te 92. godine primljena u Ujedinjene nacije bez ikakvih entiteta. Znači, entiteti su imali samo status faktičkog režima i oni imaju situaciju da odgovaraju za svo zlo koje se desilo u skladu sa svojim kapacitetom i pokrivenošću sa svojim vojnim snagama i zato su se desile sve one silne presude. Ali u pogledu državotvornom, oni nikad nisu bili država, osim faktičkog režima, a od Daytona postoje kao entiteti, znači entitet Republika Srpska, i to je pravi naziv. Znači, tu se prave manipulacije. Ili pogledajte sad dalje. Znači, ono što kaže Milorad Dodik, mi ništa nećemo što nam ne pripada. To je laž, to je brutalna laž. Zašto? Nije Bosni dato samo 10 taksativno navedenih nadležnosti. To stoji u članu 3 stav 1. Međutim, postoje dodatne nadležnosti, ja ih više neću ponavljati, jer sam puno puta govorio, dodatne nadležnosti, to je sve ono što pripada Bosni i Hercegovini, pored ovih 10 taksativno navedenih, ono spoljna politika, vanjska trgovina i tako dalje. I te nadležnosti, zajedno sa ovim taksativno navedenim, čine nadležnosti države Bosne i Hercegovine. Da. A šta, gospodine Kočehajču, ohrabruje Milorada Dodika, evo, uprko s ovim proširenim sankcijama SAD-a, ponovo je prije nekoliko dana pompezno proslavljen neustavni dan Republike Srpske uz defile, nastavlja se njegova secesionistička priča. Šta nam to pokazuje? Pa, da vam kažem, ako posmatrate medijski prostor u entitetu Republika Srpska, vidjet ćete da nema prisutnih prvaka u bošnjačkom narodu da, recimo, objasni ove sve stvari. Znači, vi morate razumjeti, ono što Dodik radi, on je kompletno obmanuo javnost na prostoru entiteta Republika Srpska. Zašto? Jer je dao argumentaciju koja ne stoji. Ja sam malo prije krenuo da vam redam. To je bezbroj argumenata koji ne stoje. Jedno je država. Drugo, ne postoji državna zajednica Bosna i Hercegovina. Postoji samo država Bosna i Hercegovina ili Bosna i Hercegovina. Ne postoje zajedničke institucije. Postoje institucije države Bosne i Hercegovine. Ne postoje muslimani u ustavu Bosne. Postoje Bošnjaci. On neprekidno govori muslimani, svedoči na vjersku skupinu. Znači, a istovremeno priča da se on zalaže za ustavnu ili dejtonsku Bosnu i Hercegovini. Znači, to su manipulacije, to su obmane. Ali pošto nema niko da to kaže, ja kad bih imao 60 minuta na RTRS-u, vjerujte mi da bi se ogroman broj građana te Republike Srpske upitao kuda ih vodi taj Milorad Dodik. Jer imate totalno eliminisanje prisustva druge misli osim onoga što on govori. I u takvoj situaciji ljudi koji gledaju vijesti ne bave se svi politikom. Oni misle da je to tako i onda normalno daju podršku misleći da je nešto oteto Srbima, misleći da Srbi imaju nešto pravo, da entitet Republika Srpska ima na nešto pravo što je oteto. Ništa nije oteto. Sve je potpuno regularno. Država je nadređena entitetima i to se krije. Pazite, član 3, stav 3b kaže savršeno jasno, entiteti i niže jedinice moraju da se u potpunosti pridržavaju Ustava Bosne. Znači, tu se vidi nadređenost Ustava Bosne. I odlukama institucija države Bosne i Hercegovine, samo ova odredba govori o nedvojbenoj nadređenosti države nad entitetima. To je ono što Dodik ne poštuje. Pazite, Dodik će reći, mi poštujemo Dayton. A u Daytonu stoji u članu 6, stav 4, da su odluke Ustavnog suda konačno obavezujuće. Pa te odluke kažu da je dan 9. januar neustavan. Ne poštuje to niti svi ovi ključni igrači oko njega. Taj Ustavni sud je rekao isto tako da je zemljište šumsko i poljoprivredno ne može biti u vlasništvu entiteta Republika Srpska. Pazite, on manipulativno radi. On kaže gdje piše da je zemljište, pa ne piše, date su nadležnosti. Nadležnosti i vlasništvo su dvije različite kategorije. Može entitet biti nadležan za šume ili za poljoprivredu, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i tako dalje, ali nije vlasnik. Znači, vlasništvo je druga kategorija. Znači, neprekidno se pravi manipulacija, ali zaista nešto se u tom pogledu mora uraditi. Znači, mora se otvoriti ta medijska scena pripadnicima drugih naroda da iz drugog ugla objasne te stvari, jer vjerujte mi, ja mislim kada bi ti obični građani u entitetu Republika Srpska čuli kako stvari izgledaju sa druge strane, onda bi vidjeli da nije tačno ono što Dodik govori. Znači, on manipulira. On se služi nečim što je Napoleon rekao, nije bitna istina, nego ono što druge ubijediš da je istina. Zato ja kažem, njegova politika je Gebelsovska i vrlo opasna. Pazite, on je čovjek koji je stvorio pretpostavke da svaki čas može doći do novog oružanog sukoba. E, smatrate li da će sankcije pomoći u tom pogledu, da će riješiti taj problem, bar eto to kako kažete,
jeli, ratno huškaštva. Smatrate li da su američke dovoljne, očekujete ne, li ne, njemačke, ne, ne. Vidite, austrijske? Ove sankcije nisu dovoljne, ali ono što se očekuje, očekuju se sankcije Evropske unije, a prije svega znači se očekuje sankcije Njemačke, pa i zemlje koja je izašla skoro iz Evropske unije, to je Velika Britanija, jer ona je zemlja koja ima moćan kanal i moćnu tu diplomatsku mrežu širom svijeta. Odnosno, radi se o jednoj stvari. Znači, Dodik govori da on ima prijatelje. Nema. On ima jednu Mađarsku. Zbog takvih politika je možda Britanija i odlučila da napusti Evropsku uniju. Nije htjela da ju neki minorni političari kroje njenu onaj vanjsku politiku. Razumijete? I koga ima dalje? Ima donekle Rusiju, koja sutra nek dobije neke druge prednosti. Zaboravit će da postoji entitet Republika Srpska. I Kinu koja eto, jednostavno hoće da se ona kao nešto pita. Ona nema naklonost Evrope, ona nema naklonost Sjedinjenih Država, ona nema naklonost modernog svijeta. Dajte mi samo recite, kakva je razlika između ciljeva koje je htio Adolf Hitler da ostvari? Pa i Adolf Hitler ne bi nikoga napao da je mogao mirno da realizuje da svi Njemci gdje su oni u većini jednostavno žive u jednoj državi. I dato mu je mnogo toga, ali nije sve. I na kraju je dovelo do toga, nije htio sukob. I on je govorio da neće sukob, neće stradanja, pa je došlo do 50 milijuna mrtvih. Znači, Dodik stvara pretpostavke. Pazite, Dodik stvara pretpostavke da može da se desi i da stvari krenu po zlu. Teške riječi, akademiče, očekujete li da će stvari? Pa ne, ja se nadam da neće. Mislim da je tu mali procenat, jer je, da vam kažem, svijet je jednom vidio šta se ovdje dešava. Ne postoji razlika u ovom momentu između Radovana Karadžića i njegove retorike. Čak je Dodikova mnogo oštrija. Samo što je Radovan Karadžić poslije odgovarao za posljedicu. Znači, desi li se da dođe do posljedice u Bosni ovakve retorike Milorada Dodika, Dodik će završiti na sličan način kao i Radovan Karadžić. Ja se nadam da neće. Jer ipak, ono što kažem, mislim da je svijet pripremljeniji kasni, ali polako ga pritišću. On je sad u jednoj situaciji gdje opravdava neopravdano, pokušava cijeli svijet ubijediti onaj u kontrasituaciju. To sam jednom rekao, kao ona situacija sa onim vicem kad Perica ide na autoputu u kontrapravcu, a javljaju onaj svim radiostancama da neki ludak vozi u kontrapravcu, a Perica gleda i kaže kako toliko ludaka vozi kontra, on uopšte ne vidi da on vozi. Znači, Dodikova politika je sada kontra mimo, ja bih rekao, cijelog normalnog svijeta. I neće to moći da završi onaj bez sloma Dodika. Znači, svijet je slomio mnogo jače igrače. Paste Milošević je bio mnogo moćniji nego što je sad Milorad Dodik, pa je slomljen u svakom pogledu. Ono što jeste problem, što Dodik apsolutno ne vidi koliko iritira. Ne može on bošnjački narod zvati muslimanima. Zamislite kad bi mi zvali onaj bosanski pravoslavci. Da. Kad bi zvali Srbi u Bosni. Njemu smeta bosanski Srbi. Pa nisu srbijanski Srbi. Na kraju ne bih ulazio u tu genezu, ali neka pogleda dobro šta najznačajnija naučna i kulturna institucija bila je Matica Srpska, govori 1825. Ko živi na prostoru Bosne? Pa kaže žive Bošnjaci, Muhamedanci, odnosno muslimani, pravoslavci i katolici. Ne pominje termin kakav Srbi. Vi rasplet političke krize trenutne kažete, najveće od Daytona očekujete ove godine, izborne. Očekujete li da će izbori biti održani ili nešto drugo očekujete? Pa vidite, ne znamo da li će izbori biti održani. Znači, situacija jako, ja očekujem da će, ali se taj čovjek mora skloniti. Znači, tom čovjeku se treba dati crveni karton, ne samo njemu, nego svima onima koji su mu blizu u tom pogledu, koji su kreatori ove politike. Jer ova politika zaista je politika koja može dovesti do scenarija 92. i 95. godine, jer je nenormalna u mnogo aspekata. I da vam kažem, sutra se može desiti da dođe do incidenta. Primjer radi, Dodik postavi punktove, kaže naša granica, entitetska, mi smo država, on neprekidno ponavlja, on usađuje ljudima da su država, nisu. Znači, on se ponaša kao Kaligula koji je na silu svog konja proglasio za senatora i ubjeđivo ostale senatore da njegov konj je normalno član senata. Tako i on ubjeđuje sve da je entitet Republika Srpska država, ali ona nije. Kao što nikad Kaligulin konj nije mogao postati senator, tako da ni njegov entitet Republika Srpska ne može postati država koliko god on to pokušavao. I sad je jednostavno problem da se ta politika potpuno razgoliti. Ovo što on radi, pazite, zamislite, nakon što imate tolike presude,
kompletnom gotovo vojnom i političkom vrhu tog entiteta Republika Srpska. Nakon što imate presudu o odgovornosti Vojske Republike Srpske za izvršeni genocid u Srebrenici od ne ovog Međunarodnog krivičnog tribunala 23. To je privremeni, mnogi ne znaju, nego od stalnog najvećeg suda na našoj planeti. Nakon što sve te presude imate, on defilira i slavi onaj taj 9. januar kada su stvorene pretpostavke za te zločine i za taj genocid, jer sam general Mladić je u maju, kada su pravljeni ciljevi Republike Srpske, rekao da se to ne može bez genocida. I sad samo da to kažem. Zamislite vi situaciju u Njemačkoj ili Italiji. Evo, 1946. je bio proces završen u Nürnbergu. Koliko je prošlo? 26 godina. Znači, negdje 70. godina da je održena parada u kojoj se slave likovi poput Goebbelsa, Adolfa Hitlera, Geringa, i ostali, ili Mussolinija. Znači, imamo neprirodnu situaciju. Naveli, za kraj, očekujete li da će se lider HDZ-a BiH udaljiti od Dodika? Očekujete li da će Čović odstraniti od sebe Dodika? Pa vidite, Čović je neobičan lik. Pazite, Čović je bio nekad najveći Jugosloven. Ćirilic, on se pisao da dokaže svoje jugoslovenstvo. Poslije je postao najveći Hrvat. Mislim da je on čovjek koji onaj traži pragmatičnu opciju. Kada bude vidio da Dodik ide nizvodu, mislim da će onaj prvo biti suzdržan, a poslije će se odreći te politike. Znači, jednostavno, Čović bi bio i na nekoj drugoj politici, bilo kojoj drugoj, ako bi mu ona donijela profit. Ne daj Bože, ja kažem, jednostavno, to je čovjek takvo profila. Znači, ali mislim da će ta politika Čovićeva onaj zavisiti i od toga kako Hrvatska bude gledala na svu ovu situaciju. Ali ja se opet nadam, ja ju očekujem, ali isto tako da kažem svim bošnjačkim intelektualcima i političarima, stvari se ne dešavaju same po sebi. Da moraju shvatiti, ovdje je potrebno proaktivno djelovanje svih bosanskih snaga da se ovo zlo koje se zove Milorad Dodik i da ova jedna lavina, ja bih rekao, onaj koja prijeti da uruši Bosnu i Hercegovinu, da se zaustavi i da se da signal svim sličnim politikama da nikad više u Bosni i Hercegovini tako nešto se neće moći uraditi. Hvala vam, gospodine Kučajiću, što ste govorili za Dnevnik. Hvala vam. Novi dnevni rekord zaraženi koronavirusom u Bosni i Hercegovini. Danas bilježimo 2590 slučajeva zaraze, a 24 osobe su preminule. Najveći broj zaraženih je u kantonu Sarajevo, gotovo 600. U Unsko-sanskom kantonu broj novozaraženih posljednjih dana je drastično povećan, ali nema rasta broja hospitalizacija. Kakva je trenutna situacija u tom kantonu, pogledajte u izvještaju kolegice Belmine Čorbić. Kao i u ostatku Bosne i Hercegovine, Unsko-sanski kanton bilježi povećanje broja novozaraženih osoba koronavirusom. Izgleda prema svemu sudeći da su nas koštali novogodišnji praznici i opuštanje građana, pa tako ovaj kanton od početka nove godine bilježi skok novozaraženih čak i do 200%. Priliv u bolnice je veći, a doktori ističu da je upravo opuštanje tokom novogodišnjih praznika, veća okupljanja su dovela do ubrzanog širenja Omikron soja. Dosta je veći priliv pacijenata nego u periodu prije nove godine, iako je u prethodnim godinama na kraj novembra bio neki pik, odnosno najveći broj pacijenata, sada je to upravo ovaj period nakon praznika. Ono što se može reći da je priliv dosta veći, da se virus jako brzo širi, odnosno ovaj sada Omikron soj, ali dobra stvar je što su većinom u pitanju blaže kliničke slike i te imamo mali broj upućivanja ka bolnici i manji broj hospitalizacije, odnosno na prethodnu godinu. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije danas je i zasjedao krizni štab ovog kantona na kojem je donesena i odluka da se produži, odnosno odloži početak nove školske godine. A osim problema sa epidemiološkom situacijom, doktori u ovom kantonu trenutno se bore i sa drugim problemom, tačnije zbog neusvajanja budžeta ni privremenog finansiranja, sve su veće šanse da će ostati bez plate za mjesec januar. O ovom problemu za ovog kanal govorio je ministar zdravstva Unsko-sanskog kantona. Sindikat doktora medicine i stomatologije nije imao svoj, da tako kažem, ugovor kolektivni. Mi smo to riješili. Vlada je donijela također saglasnost na taj ugovor.
na taj kolektivni ugovor u zdravstvu i naravno posleđeno je sve na skupštinu. Naravno tu je financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja, odakle se i finansira kompletan sistem zdravstvene zaštite. Naravno očekujemo iduće sedmice 19. januara zakazane sjednice Skupštine Unsko-Sanskog kantona na kome će biti ove tačke dnevnog reda. Ja očekujem zaista da će svi zastupnici u Skupštini biti odgovorni i svjesni činjenice da mi moramo plati zdravstvenim radnicima, naravno i svim drugim korisnicima budžeta, obzirom da zdravstveni radnici nisu platili za decembar mjesec. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije, nadležni pozivaju građane da smanje okupljanje, da poštuju mjere koje su na snazi, ali i da se odazovu vakcinaciji. Knjiga Genocidna namjera Bratunac 1992. autora Ramiza Salkića promovirana je sinoć u Tuzli. Promotori Mehmed Pargan, Almasa Hadžić i Avdo Husejnović opisali su to djelo kao autentično svjedočenje o zločinima u Bratuncu u periodu 1992. godine, jer je autor i sam bio zarobljen u tom gradu. Naza Hasanović je protjerana iz Bratunca 1992. godine u Srebrenicu, gdje je bila do pada Srebrenice. Priča nam da su joj u tom periodu ubijeni muž, dva brata te mnogobrojni članovi bliže porodice. Muža sam pronašla, 2007. sam ga ukopala, Đever je ukopan 2009. Braća su, jedan je streljan u Bratuncu, a ovaj mi je drugi brat, on je ostao u Potočarima. Oni su ukopani, brat mi jedan ukopan iz 2005. jedan 2003. i ja tako. Hiljade je porodica poput Nazine u ratnom periodu ostalo bez većine muških članova porodice. Knjiga Genocidna namjera Bratunac 1992. sadrži integralne presude suda Bosne i Hercegovine kojima se presuđuje za ratne zločine u Bratuncu, odnosno u naseljima Hranča, Repovac i Borkovac. Čijim detaljima se bavi autor. Oko 3500 osoba bošnjačke nacionalnosti u Bratuncu ubijeno je od 92. do 95. godine. Sve ono što se dešavalo u Bratuncu 92. sadržava elemente genocida, ali genocidna je namjera zato što sud to nije presudio. Nažalost, ne samo da nije presuđen genocid, već mnogi zločini ostaju nekaženi, svjedoci nam umiru. Tužilaštvo nije uradilo svoj posao na način kako smo svi mi očekivali u ovoj knjizi. Snaga knjige je u autorovom bitisanju u Bratuncu u vrijeme zvjerskih ubistava, pa i njegovo zarobljavanje i odvođenje u logor u školu Vuk Karadžić, gdje mu je ubijeni brat. Ona je posebno važna jer je Rami Salkić preživjeli i svjedok tih događaja. I jer je Rami Salkić bio i logoraš i imao je priliku da vidi veliki broj tih zlodijela koja su počinjena i da sve to stavi danas tri decenije nakon tih dešavanja između korica jedne knjige. I sve to što je počelo od 17. aprila 92. godine u Bratuncu tek će u stvari svoje finale imati u julu 95. godine. Znači, slobodno možemo kazati da je Bratunac u Bratuncu, Zvorniku, Bijeljni, počelo ono što je završilo u julu 95. Autor knjige je kazao kako je cilj ovog dijela, koje će imati još 7 nastavaka, da Bošnjaci, Hranče, Bratunca i cijele Bosne i Hercegovine izvuku važne pouke i da budu još ustrajniji i odlučniji u borbi za svoje ognjište, svoja prava i slobode. Sarajevo Gas danas ima ograničenu isporuku gasa od Energoinvesta. Kažu da količine koje dobivaju nisu dovoljne da bi se snabdjeli svi kupci u kantonu Sarajevo. Zatražili su od toplana kao i od određenih privrednih subjekata da ograniče dnevnu potrošnju gasa. U međuvremenu, kantonalna vlada je danas objavila da će subvencionirati polovinu poskupljenja, odnosno da će gas građanima biti skuplji za 18,5% umjesto 37%. Izlijevanje nafte u Jablaničko jezero nakon sudara dvije cisterne uplašilo je mještane, ali i ribare tog područja. Ribari smatraju da su posljedice katastrofalne i da će izazvati veliku ekološku katastrofu. Federalna vodna inspekcija i Agencija za vodno područje tvrde da posljedica velikih neće biti. Ribari i mještani kažu da se nafta ne može tako lako očistiti. Smatraju da je potrebno što prije reagovati dok se ne desi ekološka katastrofa. Ono što tražimo jeste jednostavno da se ustanovi tačno koliko je toga iscurilo, koliko je se sve obale
prilike zagadilo, baš iz razloga koliko to treba sve očistiti, koliko treba truda i rada da se to vrati u neko približno prvobitno stanje. Prioritet je što temeljitije čišćenje pogođenog prostora i prema prvim procjenama tima koji provodi sanaciju, do sada je uklonjeno oko 95 onečišćenja, tvrde iz Agencije za vodno područje Jadranskog mora. To je potvrdio i direktor poslovnice hidroelektrane na Neretvi. Nije primijećeno neko ugnuće živih organizama, ribe i ostalog, tako da mislim da to nije veliki obim katastrofe, ali evo, ne znam, slavno ga kažem, vrlo je teško procjenjivati, pogotovo ako niste za to stručno lice. Predstavnici javnog preduzeća Elektroprivreda su postavili plutajuće brane koje su djelimično zaustavile širenje naftnih mrlja. Međutim, nafta se razlila cijelim područjem uz obalu Jablaničkog jezera. Nafta je se raširila po ovom priobalnom dijelu i u vodi postoji taj jedan hemijski proces njezinog raspadanja. Normalno da je svako to zagađenje hemijsko da ostavlja posljedice po biljni životinjski svijet. Mještani traže informacije jer posljedice mogu biti pogubne. Ljeti ovdje stanovnici i turisti provode mnogo vremena. Krećemo u sportu. Sarajevski prvoligaši će u drugi dio sezoni sa novim trenerima. Nakon Sarajeva i Željezničar je predstavio novog šefa stručnog štaba, a riječ je o Edisu Mulaliću kojem će ovo biti drugi mandat na klupi plavih. U izrazito teškim trenucima za klub, Edis Mulalić se vratio na klupu Željezničara i pokazao spremnost da pomogne svom klubu onda kada je to najpotrebnije. Prihvatio sam situaciju gdje ne znam uopšte igrački kadar. Zamisli to neko da uradi. Ali vidi, ja znam da je Željo Mamac, evo prvi put, ja mislim telefon mi se dva puta dnevno isprazni, koliko svak nudi. Koliko god da je situacija teška, ljudi vole Želju, igrači vole Želju, znaju da su u izlogu. I znaju da je to najbolja reklama. Vijest koja je zasigurno obradovala sve pristalice plave boje jeste da će se pripremama pridružiti Semir Štilić, Edin Cocalić te potencijalno Bubakar Dijaliba. Treba spavat ćemo na terenu da vratimo te igrače u pogon. To su kvalitetni igrači, kvalitetni momci. Vratiti duh želji. Željin gen, kako je naglasio Mulalić, već dugo godina nosi Samir Bekrić, igrač koji je sa svojim trenerom u prošlosti dijelio svlačionicu. Ja i moja generacija imali smo tu sreću i čast, zadovoljstvo da treniramo uz njega i da rastemo i kasnije sigurno da nam je pomoglo to u našim karijerama. Jer smo postali i bolji ljudi, i igrači i veliki profesionalci, jer je on takav bio. Aktuelna je tema ulazak potencijalnog investitora u Željezničar. Strateg Plavi smatra da će se to ostvariti ako svi unutar kluba daju svoj doprinos u stvaranju pozitivne atmosfere. Ako sam ja neku 1% pozitivne te neke atmosfere podigao, pa Bekrić, pa sutra Štilić, Cocalić, pa da se to pronese, pa da ljudi vidi vraća se Željo i taj investitor koji voli to, pa odu i ja pomoć tim ljudima. Nakon prozivke, plan je da prvi dio priprema ekipa obavi u trening centru Igman na Iliđi prije odlaska u Međugorje. Željezničar će drugi dio sezone otvoriti duelom protiv Veleža. A večeras selekcija Bosne i Hercegovine u rukometu igra prvu utakmicu na Evropskom prvenstvu protiv selekcije Švedske. Iako imamo još dvoje zaraženih, pored prvobitnih 4, Zmajevima želimo sreću. U Dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i doviđenja.